Poštovani slušalci i gledalci Radio Televizije Gradiška, danas najavljujemo jednu lijepu sportsko-rekreativnu manifestaciju u okviru našeg grada, tačnije u okviru programa Ljeto na Savi. U pitanju je prva regata. Regatu organizuje Sportsko-ribolovno društvo Amur, svakako u saradnji sa turističkom organizacijom i gradom Gradiška, a više o svemu tome reći će nam predsjednik Sportsko-ribolovnog društva Amur, Strahinja Jurišić. Prije svega, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan vama i vašim slušalcima i gledalcima. Da nam malo pojasnite i približite šta je to tačno planirano sutra 2. jula u našem gradu. Kakva je to regata? Sutra planiramo tu prvu našu savsku regatu koja će biti sportsko-rekreativnog karaktera i ona će se održavati na području Vrbaške. Tačnije, krećemo iz ekocentra Naša Milava i kretat ćemo se prema gradu. Ove godine je to samo rekreativnog karaktera, a nadamo se sljedeće godine da će to već biti i ekološkog karaktera i da će trajati 2 dana. Šta će to značiti? To će značiti da ćemo ići najmanje sa početka teritorije našeg grada sljedeće godine i da ćemo čitavom dužinom rijeke Save do grada skupljati smeće i uređivati našu obalu rijeke Save. Znači, ovo je početak manifestacije koju ćete svakako proširiti u nekom narednom periodu, u narednim godinama. Šta je tačno predviđeno programom? Ima li već određen broj učesnika? Gdje se još uvijek mogu prijaviti? Šta je potrebno da bi neko učestvovao? Programom je predviđeno okupljanje i prijava ekipa na samom startu od 10 do 11 časova. Poslije toga planiran je polazak od pola 12 do 12. I onda idemo jedan spust otprilike 2 sata do prvog mjesta odmora, gdje će biti jedno osvježenje za sve učesnike. Tu ćemo organizovati osvježenje i kupanje za sve učesnike. Poslije toga nastavljamo dalje i dolazimo do gradskog parka, tačnije kod Starog mjesta, gdje će biti organizovano hrana i osvježenje za učesnike, kao i muzički program. Ima li već određen broj učesnika, koliko se do sada prijavilo? Ima, prijavljuju se svaki dan i mogućnost su i da se prijave i na licu mjesta, tako da ćemo tek sutra znati tačan broj učesnika. Za sada to je otprilike oko 30 čamaca sa svojim posadama. Svi su dobro došli? Uslov je da imaju čamac, da imaju svoju posadu. Šta je neophodno da bi neko mogao da bude dio regate? Neophodno je samo dobra volja, a ostalo sve ćemo da obezbijedimo. Uvijek u čamcu ima mjesta i za po još nekoga. Također i Sportsko-ribolovno društvo Amur je obezbijedilo jedan broj čamaca. Civilna zaštita također je obezbijedila 2 čamca, tako da će biti čamaca i za one koji nemaju svoje čamce. Također će nam doći gosti iz Srpca i Laktaša i oni imaju također mjesta u svojim čamcima. I pored svih ostalih učesnika uvijek će se naći mjesto za nekoga ko želi da učestvuje, a nema svoj čamac. Kako ste uopšte došli na ovu ideju? Pa gledajući druge gradove i opštine koji su na vodi, svi imaju neke manifestacije na svojim rijekama. Jedino Gradiška je uvijek bila odmaknuta te naše rijeke Save. Mi hoćemo da to malo promijenimo, da približimo i eto, prvo smo došli do te savske regate, pa ćemo onda dalje da idemo. Koliko će trajati regata, sama regata? Sam spust traje 5 sati, a imamo tu znači još to start okupljanje i poslije toga to druženje koje nije određeno vremenski koliko će se ostati. Sve zavisi od učesnika. Druženje na samom kraju? Da, druženje na samom kraju. Kada, gdje je krajnji odredište? Krajnji cilj je na ljetnoj pozornici kod Starog mjesta ili iza gradske vijećnice u Gradišci. Cilj ove manifestacije, kako ste već upomenuli, u suštini da se rijeka Sava približi građanima, da nekako damo joj veći značaj. Jest, rijeka Sava uvijek bila približena građanima, samo građani nisu približili se rijeke Savi, tako da mi hoćemo te građane da približimo vodi i rijeci i da shvate da je to naš veliki potencijal i da trebamo da ulažemo u njega.
Imate li nekih savjeta ili preporuka za učesnike s obzirom i na visoke temperature, da li je potrebno nešto da zaštite glavu, da zbog visokih vrućina ili da ponesu vode sa sobom? Jeste, moja preporuka je svakako da ponesu vode i da ako imaju kačkete da ponesu i da više budu u vodi nego u čamcima. Šta očekujete od evo, s obzirom na interesovanje do sadašnje i da je prvi put u našem gradu i dio većeg programa Ljeto na Savi? Pa očekujemo da ćemo to masoviti, da ćemo ovo sve pripremiti za sljedeću godinu, da ovo bude jedan pilot projekat. Također očekujemo saradnju sa Srbcom, prije svega sa Srbcom i Laktašima. Evo već 9. jula Srbac organizuje svoju regatu na svoj neki poseban način, gdje ćemo se evo priključiti njima, a do sada nismo imali nikakvu saradnju sa tim ljudima, nismo ih ni poznavali. Evo sada samim tim upoznajemo nove ljude i proširujemo te naše zamisli i na druge gradove i opštine. Jesu li za ovakve sadržaje više zainteresovana mlađa populacija ili starija? Pri početku smo mislili da su više mlađi, ali sad vidimo da je dosta ljudi srednjih godina i stariji, da su u stvari zaljubljenici rijeke, da oni shvataju šta je ta rijeka i dosta njih se prijavljuje i oni imat će svoj specifičan program, a pošto ćemo sutra to sve medijski ispratiti, vidjet ćete sve da u stvari ti stari su oni koji imaju sjajne ideje i koji doprinose tom našem projektu. Upravo tako, pratit ćemo samu regatu od početka do njenog kraja. Kada ste već naš gost danas, osim ove teme, da nam kažete da li ima nešto još novo aktuelno kada je riječ o sportsko-ribolovnom društvu Amur i takmičenjima sezoni za ovo ljeto. Bilo je nekih najava, da li je to još uvijek u najavi ili je već nešto i održano? Jeste, imali smo društveno takmičenje, njega smo završili, imali smo takmičenja Premier Lige Bosne i Hercegovine i evo sutra naši takmičari odlaze na takmičenje u Brod, republičko takmičenje lov udicom, ribe udicom. Idu naša tri takmičara iz Gradiške, prije toga su bili na svjetskom prvenstvu u Mađarskoj. O kome se radi, ko su takmičari? Ostoja Vukojević, Rade Majstorović i Miroslav Mačkić iz Gradiške, koji se takmiče u dvije kategorije, seniora i invalida. Jesu li do sada postizali uspjehe i na prethodnim takmičenjima? Jesu, uvijek su u samom vrhu takmičenja. Nerijetko najbolji na takmičenjima, a evo sad ćemo vidjeti kako će proći u subotu. Žao mi je što ne mogu da učestvuju u regati, ali tako se ove godine potrefilo da je na isti datum. Biće prilika svakako, želimo im mnogo sreće sutra i svakako mnogo sreće i uspjeha i vama u organizaciji prve regate u našem gradu na rijeci Savi. Hvala vam. Hvala vama što ste bili naš gost. Dragi slušalci i gledalci Radio Televizije Gradiška, razgovarali smo sa predsjednikom Sportskog ribolovnog društva Amur, Strahinjom Jurešićem.